O nastavi na daljinu i predstojećem upisnom roku u novu akademsku godinu razgovarali smo sa rektorom Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Rad Univerziteta u Istočnom Sarajevu u uslovima pandemije izazvani koronavirusom je sličan rad Univerziteta u okruženju. Rektor je izrazio zahvalnost nastavnicima i studentima Univerziteta zbog njihovog odnosa prema mjerama koje je donio MUP Republike Srpske i Štab za vanredne situacije. Time su pokazali izuzetnu ozbiljnost prema sebi, prema drugima sa kojima dijele ovo okruženje u kojem radimo, u kojem živimo i koje jako, jako puno volimo. A siguran sam da će jednog dana kada se ovo bude završilo, naš odnos prema ovom okruženju biti sasvim drugačiji. Ministarstvo za naučni i tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske od 16. marta je izdalo instrukcije o izvođenju nastave na daljinu. Moram da istaknem zaista zadovoljstvo energijom, vizijom, idejom koju su nastavnici i saradnici prihvatili takav način rada. Mi smo na univerzitetu ostavili slobodu svim fakultetima, dekanima naravno, da oni odluče koji će način nastave od učenja na daljinu prihvatiti. U zavisnosti od njihovih tehničkih mogućnosti fakulteta, zahtjeva pojedinih studijskih programa, pojedinih predmeta, uglavnom svi se koriste onim standardnim platformama. Strateški cilj ove visokoobrazovne ustanove je razvoj univerziteta u Istočnom Sarajevu. Pojedine organizacione jedinice ovog univerziteta su pokrenule određene projekte i pokazale svoju društvenu odgovornost. Pored Mašinskog i elektrotehničkog fakulteta, veliki doprinos tome dao i Medicinski fakultet u Foči, koji se studenti 5. i 6. godine Medicinskog fakulteta, asistenti i profesori su svakodnevno u komunikaciji sa osobama kojima su neophodne informacije vezano za koronavirus. Svim srednjoškolcima završnih razreda i budućim studentima rektor poručuje da studiraju u Republici Srpskoj te da se upišu na ovoj akreditovanoj visokoobrazovnoj ustanovi, odnosno Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, na jedan od 120 studijskih programa koji pružaju fantastične uslove za napredovanje i usavršavanje.